Tomislav Nikolić je rekao da se međuarmijskom saradnjom u borbi protiv terorizma i organizovanog kriminala na najbolji način promoviše Vojska Srbije i kvalitet školovanja. Predsjednik je istakao da su oficiri završili svoje školovanje u godini u kojoj je Srbija ostvarila značajan uspeh na mnogim poljima, uprkos brojnim izazovima koji postoje u savremenom svetu. Kako je rekao, tom uspehu su doprinjeli i pripadnici Vojske Srbije i Ministarstva odbrane, koji su bili posvećeni profesiji prilikom izvođenja najrazličitijih zadataka, od brojnih vežbi uz upotrebu složenih ubojnih sistema, pa sve do učešća u obeležavanju značajnih istorijskih događaja. Nikolić je ukazao da je posebno ponosan što se posle 17 godina vraća davno uspostavljena tradicija da se pred simbolima slavne srpske istorije promoviše nova generacija oficira, podsjetivši da je svečano obeležavanje na mesto od posebno kulturnog istorijskog značaja poslednji put organizovan 1999. godine. Predsjednik Srbije je posebno pozdravio pripadnike oružanih snaga Alžira, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Grčke, Rusije, koji su zajedno sa pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije završili školovanje u Školi nacionalne odbrane Vojne akademije. Prisustvo pripadnika stranih armija na svim nivoima školovanja pokazuje da u svetu postoji veliko poverenje u Vojsku Srbije i naš sistem obrazovanja, rekao je Nikolić i dodao da njihovo usavršavanje u Srbiji značajno doprinosi boljem razumevanju i na međudržavnom nivou. Čestitajući oficirima završetak školovanja, Nikolić je podsjetio da je cilj komandno-štabnog usavršavanja osposobljavanje oficira za komandovanje taktičkim jedinicama svog roda ili službe bataljonskog nivoa. Još jednom vam čestitam na zvanju komandno-štabnog oficira sa željom da stečena znanja na novim dužnostima primenjujete u miru i da u nastavku profesionalne karijere budete pokretačka snaga i nosioci daljeg razvoja oružanih snaga, poručio je Nikolić. Dodao je da je Srbija ponosna na oficire koji nastavljaju svetlu tradiciju predaka iz doba Velikog rata, koji su presudno uticali ne samo na prve pobede, već i na ukupnu savezničku pobedu u Prvom svetskom ratu. Predsjednik Srbije uručio je paradne bodeže najboljim polaznicima u rangu, a ministar odbrane Zoran Đorđević i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković uručili su polaznicima bodeže i uverenja o završnom usavršavanju. Na kraju svečanosti sa avale su pušteni beli golubovi, čime je poslata poruka mira.